Ono što je bilo aktualno u decembru mjesecu, kao što sam ranije nagovestila, počeli smo sa održavanjem kursa higijenskog minimuma za radnike koji rade sa životnim namirnicama. I u decembru mjesecu smo imali veliki broj vanrednih pregleda, odnosno savjetodavnih kontrola, gdje smo ukazivali preduzetnicima na to da treba da prijave svoje radnike za pohađanje ovog kursa, što su oni i uradili, tako da smo u decembru mjesecu održali prvu grupu, prvu obuku i polaganje za 30 radnika. Nastavljamo dalje u januaru mjesecu i tokom ove godine također.